Sveti Bože, sveti krajski, sveti besmrti, pomiluj nas, sveti Bože, sveti krajski, sveti besmrti, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krajski, sveti besmrti, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, čisti grehe naše, Vladiko, ma prosti bezakonje naše, sveti posveti, isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova, amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Otiću istini Vasilijon, Kirije eleison, Kirije eleison. Έτι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των και κοιμημένων δούλων του Θεού, αξιωματικών και οπλητών της τρίτης ελληνικής μεραρχίας, και υπέρ του συγχωρηθήν αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιον τε και ακούσιον. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε